Zahvaljujući novčanim sredstvima koje je izdvojila opština Ub, Centar za socijalni rad u saradnji sa Crvenim krstom organizovao još jednu akciju podele paketa zimnice licima i porodicama koje se nalaze na evidenciji socijalne službe. Danas je akcija podela zimnica korisnicima novčane socijalne pomoći, kojih ima ukupno 502 porodice na evidenciji Centra za socijalni rad i korisnika dodatka za tuđu negu i pomoć koji ima 202 porodice. Pored toga smo odvojili i za 10 najugroženijih penzionera sa najnižim penzijama. Sredstva je obezbedila opština UB u vrednosti od 300.000 dinara, tako da sada u magacinu se nalazi, znači, zimnica u vrednosti od 300.000 dinara, kome ćemo mi danas podeliti svim korisnicima koji su došli. Znači, niko se neće vratiti bez paketa. Gledat ćemo da ravnomerno rasporedimo, obzirom da ih sve znamo, znači, vidjet ćemo da porodici sa više dece, naravno, damo više tog slatkog programa, mermelada, džemova, ali će dobiti svi korisnici koji su došli. Direktorka UBskog centra za socijalni rad izrazila zahvalnost opštini na doniranim sredstvima, naglasivši da će u skladu sa mogućnostima centar nastaviti da organizuje ovakve akcije. Organizovat će se i u budućnosti, naravno, kao, kažem, prošle godine isto organizovana podela ove zimnice, sad i ove, naravno, nadamo se i sledeće i bilo koja akcija da je gledamo da podmirimo sve korisnike. Pored podele besplatnih paketa hrane, Centar za socijalni rad će i ove godine uz pomoć opštine realizovati i ostale redovne aktivnosti.